Nisam vas mislio pitati oko ovog sudskog spora koji vodite u Sarajevu, ali vi ste ga pomenuli. Rekli ste da neko Ja se... sam to sam kao primjer, ne bi nijedan pričao o tom. Ali sad vas moram pitati, šta ako neko za koga ste rekli da, ne znam, treba biti heroj ulice, osudi vas? To je prvostepeno. I dalje ćete imati pravnu borbu, jer evidentno je da neko hoće da skloni... Pitanje hoću poslije toga imati pravnu borbu. Neko hoće Milorada Dodika da skloni sa političke scene BiH, to se zna. Pitanje hoćemo imati pravnu borbu ili ćemo imati neko drugo. Znate? Svi su ovdje moji opredjeljeni da sutra ako se to desi, da ćemo mi onda morati da kažemo ne priznamo sud, tužilaštvo, doviđenja Bosna i Hercegovina, alo, adio. Eto, što? Mi hoćemo ovo da pokažemo, baš da vidi narod na koji način to radi. Kad rade jedan Milorad Dodik za koji misle neko da je... Evo, kako je moguće da ja ovo se bude procesuiran na bazu ovu?